Ramazan je prilika. Ramazanski razgovori s Hafizom Abdullahom Kapom. Uređuje Amina Đulović. Poštovani Hafize Kapo, eselamu alaikum i drago mi je da još jednom mogu da vas poselamim i da najavim evo sadržaj ove današnje naše emisije. Danas ćemo razgovarati o strpljivosti. I meni je drago što imam priliku danas da razgovaram s vama i da mogu nešto, ako Bog da, podijeliti sa cijenjenim slušalcima Radija Bir. Riječ strpljivost i općenito osobina strpljivost vezana je i za mjesec Ramazan. Hafize Kapo, kako izgraditi ovu osobinu? Šta je to sabur i koje su vrste sabura? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala man istafa sayyidina Muhammadil Mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man bi atharihi iqtafa. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ramazan je velika Allahova blagodat, veliki Allahov dar koji je darovan vjernicima. Ramazan je poput jedne škole u kojoj insan može da nauči različite lekcije, lekcija pokornosti, lekcija ibadeta, lekcija darežljivosti, a između ostalog i može se tu naučiti lekcija sabura. Blagoli se onome koji sebe može ukrasiti, koji sebe može okititi sa saburom. Čovjek inače u svome životu ne može postići određene rezultate, ne može polučiti određene rezultate, ne može ostvariti uspjeh, ne može briljirati u životu ako nije strpljiv. Niko ne može bez strpljivosti da postigne uspjeh. Svakom je strpljivost potrebna. Na fakultetu, prilikom studiranja, u srednjoj školi, u osnovnoj školi, u svakom poslu kojeg obavljamo potrebna je strpljivost. U hifsu Kur'ana, kada osoba krene da uči hifs, pa krene onaj prvi krug i vidi da je osobi da bi nekako da dođe odmah do 20. kruga, ali valja se strpiti da bi se došlo do 20. kruga. Osoba kada krene neki posao raditi ili kad je u potrazi za poslom, ne smije odustajati, ne smije posustajati, treba da bude strpljiv. Ako da Allah će dati na kraju krajeva, bitno je da se on strpi, bitno je da bude strpljiv. Inače, postoje tri vrste strpljivosti, kako kažu islamski učenjaci. To su as-sabru ala at-ta'a, as-sabru an al-masija i asabru ala al-bala, sabur prilikom izvršavanja Božjih naredbi, sabur prilikom čuvanja od harama, od greha, od nepokornosti, od neposlušnosti i sabur kod svakodnevnih životnih poteškoća i nedaća. Ovo su tri vrste sabura. Asabru ala ta'a, dakle sabur u pokornosti, jer čovjek kada čini ibadet, nije lako čovjeku da čini ibadet, nije lako čovjeku da klana, da posti, da se odvaja od svog imetka, da ide na hađ. Hađ je pogotovo, dakle, fizički ibadet koji je potežak, pogotovo u vrućim danima i mjesecima. Nije to nimalo lako. Strpljivost je potrebna čak, dakle, prilikom izvršavanja ibadeta. Nije lako čovjeku da u mjesecu Ramazanu klana 20 rekata teravije. Lakše je da nakon 8 rekata izađe iz džamije, ali valja ostati svih 20 rekata. Nije lako čovjeku da se u mjesecu Ramazanu odvaja od imetka kada čini sadaku ili kada daje sadakatul fitr ili kada daje zekat. Dakle, puno je lakše da čovjek ne izvršava ibadete. Isto tako nije lako da čovjek se čuva od harama. Nije lako, dakle, momku kada vidi svoje vršnjake da idu u kladionicu, a da on ne ode. Nije lako kada vidi svoje vršnjake da konzumiraju alkohol, a da on se susteže od toga. Nije lako kada vidi svoje vršnjake da idu u diskoteku, a da on to odbija. To nije nimalo lako. To je čak puno teže nego izvršavanje propisa. I imamo, dakle, ovaj sabor prilikom svakodnevnih životnih poteškoća i nedaća. Dakle, svaki musibet koji zadesi čovjeka, koji zadesi insana, čovjek može proći kroz to iskušenje i uspješno ga prebroditi ukoliko se osabori. Mjesec Ramazana je prilika da insan bude strpljiv, da čovjek pokušava da
da stekne tu osobinu. Ona ne mora biti urođena kod insana, ona se može steći navikom. Dakle, sabor može postati navika koja se može steći u mjesecu Ramazanu. Zašto u mjesecu Ramazanu? Zato što mi dok postimo, mi u stvari saborimo, strpimo se zbog gladi, zbog žeđi, zbog sustezano drugih protjeva, strasti. Dakle, čovjek sabori u mjesecu Ramazanu. Mjesec Ramazan, u tom mjesecu čovjek uči se samo kontroli i zato čovjek u mjesecu Ramazanu kori sebe, kori svoj nefs. On u mjesecu Ramazanu se susteže od onoga što je halal, od halal hrane, od halal pića, u toku dan dok posti. I zato ovdje se postavlja pitanje kako onda ne može da se sustegne i da abstinira od onoga što je zabranjeno, što je haram u svim mjesecima. Ako može u mjesecu Ramazanu da se čuva od sabaha do zalaska sunca, od onoga što je inače dozvoljeno od jela i pića i drugih, dakle, protjeva, kako ne može onda da se čuva od onoga što je eksplicitno haram u svim mjesecima. I zato je Ramazan prilika da se čovjek osvrne na ovo i da razmisli o tome. I zato Božji poslanik sallallahu alaihi wa alihi wa sallam u onom dugom hadisu koji smo naveli u prvoj emisiji rekao je wa huwa shahru sabri wa sabru thawabuhu al-janna. A mjesec Ramazan je mjesec strpljivosti, a nagrada za strpljivost jeste džennet. Kada govorimo o ove tri vrste sabura, neko može da misli da je puno teže osaboriti prilikom iskušenja nego, na primjer, obavljati namaz, a nije. Najlakši sabor od ove tri vrste sabor je kod iskušenja, bez obzira koliko to iskušenje bilo. Onda posle toga teže je osaboriti kod izvršavanja Božjih propisa i naredbi, jer nije lako da čovjek ipak svaki dan u mjesecu Ramazanu posti, da klana pet vaktova, da se drži Allahovih propisa, da daje zekat. Dakle, nije čovjeku lako da se odvaja od svoga imetka, da obavlja hađ, da bude poslušan prema roditeljima, da održava rodbinske veze. Sve Božije naredbe da izvršava, to nije lako. I to s tim se valja čovjek boriti svaki dan. I zato je ova vrsta sabura teža od ove prve. A još teža vrsta sabura, ova treća, a sabru anil masije, da se čovjek sustegne od greha, da se čovjek sustegne od harama. To je najteža vrsta. Zašto? Zato što je njemu najlakše prekršiti naredbu Božiju, odnosno zabranu. Najlakše je prekršiti pravilo i zato je najlakše počiniti grijeh, a onaj koji se sustegne od toga, on je u stvari uspio da osaburi i to najvećim saburom. Kada govorimo o ovoj vrsti sabura prilikom iskušenja, prilikom nedača, poteškoća, šta čovjek treba da radi kada ga zadesi iskušenje? A da bi stvar bila jasna, sve ono što uznemiri muslimana ili muslimanku, to se smatra iskušenjem. Čak u jednoj predaji stoji u Kurtubijom tefsiru da je Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike se u njegovoj kući ugasio fener. Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao je inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. A mi, nama je poznato da se ova rečenica govori prilikom nekog musibeta koji nas može zadesiti, i to velikog musibeta. Ovo znači da i ono najmanje što može čovjeka uznemiriti ili zadesiti ili pokvati raspoloženje, da se to smatra musibetom. Bez obzira koliko iskušenje bilo i koliki taj musibet bio, čovjek uvijek treba da pribjegava riječima inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Svako iskušenje kojeg zadesi muslimana ili muslimanku, čim ga to zadesi, on treba da pokaže sabur u prvim momentima. I zato u hadisu stoji innama sabru inda sadmatil ula. Sabur dolazi do izražaja kod prvog okršaja, kad je čovjek tek suočen sa tim iskušenjem, kad je u stvari luz zbog toga, pa ako osabori, onda je on uspio. Onda ga čeka ona nagrada koju uzvišen Allah obećava strpljivim, o kojoj ćemo kasnije ako bude govoriti. I u muslimovoj zbirci hadisa ima muslim prenosi predaju od Umu Seleme, radijallahu anha, da je rekla ma min muslimin tusibuhu musibetun fejakulu. Nema tog muslimana kojeg će zadesiti musibet, a potom kazati inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, fe yaqulu ma amrahu Allahu ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, Allahumma ajurni fi musibeti wa akhlif li khayran minha. A da će kazati svi smo Allahovi i svi se Allahu vraćamo. O Allahu, nagradi me za ovaj musibet, to jeste nagradi me za sabr kojeg ću ja pokazati prilikom suočavanja sa ovim iskušenjem. وَأَخْلِفْ لِي خَيْرًا مِنْهَا. I daj mi nešto bolje od ovoga što sam izgubio. Nadoknadi mi nešto bolje. Dakle, ovo je dova koju je Božji poslanik sallallahu alaihi wa alihi wa sallam preporučio svakome ko se suočava sa iskušenjem. Da kaže kur'anski ajet inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, onda ovaj tekst Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha.
i Allah će mu uslišati tu dovu. Jer zanimljivo je u ovoj predaji Ummu Selema koja je prenijela ovaj hadis, ona kaže i kada je umro moj suprug, a namaz ima poznati da Ummu Selema majka pravovjerni, supruga Božeg poslanika alejhi selama, ali prije nego što se uda za Božeg poslanika, bila udata za Ebu Selemom, jedan od boljih ashaba. I ona sad u istoj toj predaji, u Muslimu zbirci hadisa, zanimljivo kaže i kada je preselio moj suprug, ja kažem sebi, zar ima iko od muslimana da je bolji od Ebu Seleme? Zar može neko od ashaba biti bolji od Ebu Seleme? Pošto u tekstu dove stoji da mi tražimo da Allah da nam dokradi nešto bolje. Ona je izgubila muža. Zar ne može Allah dati boljeg muža od Ebu Seleme? Onda ona sama spomni neke njegove vrline pa kaže on je prvi koji je učinio hidžru u Habešu ili u Abesiniju zajedno sa svojom porodicom. Onda je kasnije bio među prvima koji je učinio hidžru u Medinu. Zar je moguće? Ali kaže fakultuha, ja sam rekla ovu dovu. Dakle, ona je malo pokazala sumnju kako može Allah nešto bolje nadoknaditi kad je muž najbolji muž, u njenim očima je najbolji. Ali je ipak imala to ubjeđenje i vjerovala je u to, jer je čula za taj hadis i izgovorila tu rečenicu i ovaj kuranski ajit inna lillahi wa inna ilaihi raji'un i kaže onda mi je uzvišeni Allah uslišao dovu i podario Božijeg poslanika sallallahu alihi wa alihi wa sallam koji je svakako najbolji čovjek i najbolje stvorenje. Kada kažemo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ima jedna jako zanimljiva predaja, odnosno rečenca od čuvenog tabina Sa'id bin Džubeir. Kaže Sa'id bin Džubeir, Allah mu se smilovao da ova rečenca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da je to uzvišena rečenca, velika rečenca po značenju, jer uno mi ispoljavamo tevhid, jednoću, i pokazujemo naše ubjeđenje, čvrsto ubjeđenje i vjerovanje uzvišenog Allaha. I kaže da ova rečenica nikom nije data od vjerovjesnika prije našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naš milenik je bio prvi i jedini kojem je Allah dao ovakvu konstrukciju, ovakvu rečenicu da izgovara prilikom musibeta. I kaže čak Sa'id bin Džubeir da je vjerovjesnik Jakub alejhi selam znao za ovu rečenicu, ne bi rekao onog momenta kada je izgubio Jusufa alejhi selama, ne bi rekao kao što stoji u Kur'anu, ja asafa ala Jusuf, o Jusufe, tugo moja, nego bi rekao inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zanimljivo. I zato mi treba da prakticiramo ovu rečenicu stalno, da što nas god zadesi, pa je ona najmanji musibet i najmana poteškoća, da kažemo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibeti wa akhlif li khayran minha. Ko želi da nauči ovaj tekst na arapskom jeziku, neka to vidi, dakle, u zbirci hadisa imama Muslima. A Hazreti Omer, kada bi ga snašla određena situacija koja je teška, on bi se Allahu zahvalio 3 puta. Zanimljivo. Ne jednom, nego 3 puta. Pa pitao ga zašto 3 puta, to je musibet. Kaže, zahvalim se Allahu prvi put zato što mi je dao sabura i snage da izdržim, da se suočim s ovim iskušenjem. Pa se zahvalim uzvišnom Allahu zato što mi nije dao veće iskušenje. Ipak ovo što me zadesilo, mogu to prebroditi. Evo, Allah je dao drugim ljudima veća iskušenja, ipak je meni dao manje iskušenje. I 3. put se zahvalio uzvišnom Allahu zato što nije taj musibet što se ne tiče vjere, što nije u vjeri. I to nam govori da je najveće iskušenje koje čovjeka može zadesiti iskušenje koje se tiče vjere. To je, na primjer, da neko klanja od malih nogu, onda ne do Allah napusti namaz. Ili neko koga roditelji odgoje da posti mjesec Ramazan i on godinama posti, onda kasnije bude u takvom iskušenju da prestane posti. Ili ne uzubila da neko nakon što mu je Allah dao blagodat Islama napusti vjeru. To je najteže iskušenje i zato se Hazreti Omer najviše zahvalivao uzvišenom Allahu što mu nije dao iskušenje u vjeri. I čovjek kada ga zadesi iskušenje treba da se raduje. I ako razmišlja na taj način da se raduje što ima to iskušenje, lakše će prebroditi to iskušenje i onda će lakše kod sebe izgraditi sabur. Zašto? Zato što nema iskušenja kojeg vjernika može zadesiti, a da s njima uzvišen Allah ne želi 1 od 3 stvari. Ili da mu oprosti grijehe, ili da mu poveća deređe, ili uzvišeni Allah hoće da ga probudi iz gafleta, iz nemarnog stana u kojem se on nalazi. I zato vjernik, ako hoće da živi sretno, treba uvijek da posmatra onu polovinu čaše koja je puna. Svaki čovjek ispred sebe vidi čašu koja je poluprazna ili polupuna. Onaj koji je optimista, koji želi da živi sretno, on će kazati, hvala Allahu, evo, pola čaše je puna. Za drugu polovicu ja ću se snaći ili ću se strpiti. A onaj koji je pesimista, koji želi da živi depresivan život, tužan život, on će kazati, joj, pa pola čaše je prazna. Dakle, do nas je kako mi posmatramo stvari, kako gledamo na stvari. Ako mislimo sretno, razmišljamo stvari, ako lijepo razmišljamo i lijepo govorimo i lijepo postupamo, onda ćemo, ako Bog da, i lijepo svakako živjeti. Kada je Hazreti Omer se zahvalio Allahu što mu nije iskušenje koje ga je zadesilo, što se nije ticalo vjere, to nam govori, dakle,
da je fakat najveće iskušenje ono, ono u vjeri. I zato imam Kurtubi u tefsiru kaže da je a'lamu al-masaib al-masaibu fi din, da su najveća iskušenja iskušenja u vjeri. I najveće iskušenje koje je zadesilo ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam jeste gubitak Božijeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. To je bio najveći gubitak jer je prestala objava i on je bio posljednji Božijeg poslanika i zato su ashabi nakon tugovali i zato muslimani dan danas kada se sjeti tog momenta mogu lahko zaplakati. Čak su arapski pjesnici, zanimljivo, kada bi nekoga tješili u tim bejtovima, dvostihovima, oni su spominali taj detalj, gubitak Božijeg poslanika. Pa sad ima jedan pjesnik koji savjetuje ljude kako da trebaju da budu, da osabr, da budu jaki, pa kaže tri bejta jako lijepa. Isbir li kulli musibetin wa tajalladi, wa'lam bi anna al-mar'a ghayru mukhalladi, wasbir kama sabara al-kiramu fa innaha nuwabun tanubu al-yawma tukshafu fi ghadi, wa idha atatka musibatun tashja biha fadhkur musabaka bin nabiy Muhammadi. Kaže ovaj pjesnik da treba obraćati se svakom čovjeku. Isbir li kulli musiba, osabri prilikom svakog iskušenja, svakog musibata, wa tajalladi, budi jak, budi spreman na iskušenje, izdrži. وَعْلَمْ بِأَنَّ الْمَرْأَ غَيْرُ مُخَلَّدِ, i znaje da čovjek neće vječno živjeti. To jeste da smo svi prolazni da, i da će to iskušenje proći, a da ćemo na kraju i mi kao ljudi otići s ovog svijeta. I bit će ti tako lakše kad znaš da to što je te snašlo, da neće dugo trajati, da nije vječno, da će te proći, bit će ti lakše. Pa evo, ako te neće proći, ako imaš neku bolest koja će te pratiti do kraja života, onda barem znaj da nećeš vječno živjeti. I tako će ti biti lakše, ti ćeš preseliti na ahiret i tako će prestati ta muka. A ima je na umu da te Allah tim iskušenjem želi uzdići na visoke stepene, visoke deređe i da ti želi uprostiti grijehe i bit će ti lakše. Onda kaže, wasbir kama sabar al kiramu, istrpi se kao što su to činili plemeniti ljudi, plemeniti ljudi. Wasbir kama sabar al kiramu fa innaha nuabun, jer to stanje koje te zadesilo, a koje te ješko, to su nuab. Šta znači nuab? To su stvari koje dođu i odu. Tanubu ljevme, fa innaha nuvabu, tanubu ljevme tukšafu fi gadi. To te danas zadesilo, sutra će otići, u principu, mada ne mora značiti. Onda kaže sljedeću rečencu, koja je ovdje ključna, odnosno sljedeći bejt, wa idha atatka musibetun tešđa biha. Ako te zadesi musibet, tešđa biha, književna arapska riječ, koja znači tehzanu biha, zbog kojeg ćeš tugovati. Dakle, musibet, koji je toliko bolan, da ćeš ti biti tužan. Onda kaže, فَذْكُرْ مُصَابَكَ بِالنَّبِيِّ مُحَمَّدِ, onda se sjeti gubitak poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Sjeti se njegovog gubitka i znači da je svaki gubitak sprem njegovog gubitka nebitan. I ovdje se možda možemo prisjetiti priče one jedne vrle žene koja je bila iz redova Ensarija kada su došli Allahu poslanika sahabi sa bitke. I ona je u toj bitci, dakle ona posmata, svako žene su izašle da dočekuju muževe, majke, sinove, supruge, muževe. I ona sad ima, dakle, posle u bitku, dakle, muža, oca i sina. I sada žene dočekuju sve najmilije. Zahvaljuju se Allahu što se vratili živi. Neki su ranjeni, opet su zahvali Allahu što se vratili živi. A ona, dakle, vidi, nema ni sina, ni supruga, ni oca. I sad saznala je da su ubijeni u bitci. I to je vrlo teška situacija. Mi ćemo kasnije kazati da je najteže među težim iskušenjima koje može zadesiti jednu osobu, da je gubitak djece, bolno iskušenje. Ona je izgubila, dakle, sve tri ove osobe. Međutim, prvo što je palo na pamet jeste, ona kaže, ماذا فعل رسول الله? A šta se desilo sa Allahom, poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam? Prvo, dakle, pita za Božeg poslanika, brinje se za njega, jel on živ, jel se njemu nešto ružno dogodilo? Kažu njoj ashabi, huwa bi khairin kama tuhibbin, on je hvala Allahu dobro, baš onako kao što ti želiš, kao što ti priželjkuješ. Onda je ona rekla čuvenu rečenicu koja je obilježila islamsku povijest. Kaže, alhamdulillah, ona je rekla hvala Allahu, kullu musibatin ba'daka jalalun ya Rasulallah. Svaki musibet, svaki gubitak koji nije tvoj gubitak je mal gubitak koji se može izdržati. Hoće da kaže da sve što čovjek preživi od iskušenja, ako uporedi s tim da je Boži poslanik selam živ, hvala Allahu da nije nikakav gubitak, bitno da je Boži poslanik selam živ. I onda dakle reka, kullu musibetin ba'daka jalalun ya Rasulallah. Svaki gubitak, sva tvoj gubitka je ništa. Dakle, to je nešto nemarno. Tako je, dakle, dočekala tu vijest, dakle, ubijana supruga, oca i sina. I dakle, iz ove priče možemo zaključiti da
jedna od stvari koja čovjeku pomaže da bude strpljiv jeste da voli Allaha i da voli Božeg poslanika alejhi selam. Ona je voljela Allaha i voljela njegovog poslanika i zato je mogla da izdrži, jer onaj ko voli nekoga, ako se nešto dogodi ili čak ako ta osoba koju voli, ako nešto naudi, ona će osaboriti. Ili ako ta osoba prolazi kroz iskušenja, ona će biti uz tu osobu. Zašto? Zato što ga voli. Pa ako mi volimo uzvišnog Allaha i njegovog miljenika sallallahu alaihi wa sallam, ako naša srca vežemo za gospodara svih svjeto i vežemo za našeg miljenika sallallahu alaihi wa sallam, mi ćemo lakše izdržati. Zato što znamo da je to iskušenje od Allaha, a Allah nama želi dobro. Prema tome lakše ćemo se ponijeti s tim iskušenjem i lakše ćemo ga prebroditi. Isto dakle, iz ove priče možemo zaključiti, pored toga što možemo lakše osaboriti kada nekoga volimo, možemo zaključiti da je najveći musibet, kao što smo kazali, jeste gubitak Božeg poslanika. Ona je posvjedočila tome. Ona je dakle kazala da je bitno da Boži poslanik alejhi selam nije preselio. I zato su prije ljudi u stihovima čak to izražavali. I Hasan ibn Thabit, čuveni pjesnik Allahog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kada je Boži poslanik alejhi selam preselio, on je recitirao jako lijepe stihove, bejtove. Između ostalog kazao jedan od najljepših stihova, kada je rekao: وَمَا فَقَدَ الْمَعْضُونَ مِثْلَ مُحَمَّدٍ وَلَا مِثْلُهُ حَتَّ الْقِيَامَةِ يُفْقَدُ. Prijašnji ljudi, prijašnji narodi nisu izgubili nekoga poput Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. وَلَا مِثْلُهُ, niće ikoga poput njega, حَتَّ الْقِيَامَةِ يُفْقَدُ, izgubiti do sudnjeg dana. Niko od Adama alaihi sallama po do sudnjeg dana neće imati takav gubitak kao što su to imali ashabi, da su izgubili Božijeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i kao što smo ga mi izgubili, i kao što mi nismo imali čast da ugledamo Božijeg poslanika alaihi sallama i da podijelimo s njim barem malo vremena družeći se s njim. Ali evo, sretni smo što smo dio njegovog ummeta sallallahu alaihi wa sallam. I Hazreti Ebu Bekr, kada bi izražavao saučešće muslimanima, on bi podsjetio novu činjenicu. Pa kaže: sjeti se gubitak Allahog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa će vam biti lakše u vašem životu. Ramazan je prilika. Ramazanski razgovori s Hafizom Abdullahom Kapom. Uređuje Amina Đurović. Hafize, često spominjemo primjere ranijih ljudi, velikih učenjaka. Nekako čovjek i lakše osaburi kada ima ispred sebe neke primjere, događaje, iskustva onih koji su i osaburili. Možete li nam navesti neke takve primjere? Jedna od zanimljivih priča koje govore o saboru jeste priča čuvenog tabiina Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair bio jedan od velikana iz redova tabiina. Njegov otac je Zubair ibn Awam, poznati ashab, čestiti ashab, vrli ashab, koji je jedan od desetorce kome je dženet obećan. A njegova mama je isto poznata Esma, kćerka Hazreti Ebu Bekra, Esma bint Abi Bekr. Dakle, Hazreti Ebu Bekr, njegov djed. A njegova tetka je Hazreti Aisha, majka pravovjernih. A Hazreti Hatidža je majka njegovog oca, Zubaira. I on je bio veliki alim. U Malikijskoj pravnoj školi je poznato kada se kaže Fuqaha ul Medine seba, sedam fekiha Medine, poznato da je među njima ubrajan Urwa ibn Zubair, zato što ima kod njih razilaženje između sedmog, ko je taj sedmi, ali nema razilaženje da je Urwa ibn Zubair od tih sedam. Dakle, bio poznati tabin, vrlo učen tabin i pobožan tabin bio. Jedne prilike u svojoj starosti pozvao ga halifa Al-Wali ibn Abdul Malik u Damask, jer Damask je bio prijestolnica hilafeta. I on se odazvao halif. Na putu prema Damasku zaboljala ga noga, pa je kasnije otežano hodao. Kada je došao do Damaska, nije više ni šetao, već je prestao hodati. Toliko je ga boljala noga. Halifa ga prihvatio, obradovao se njegovom dolasku i odmah je pozvao ljekara u Damasku i pozvao svog ličnog ljekara i najbolje ljekara da ga pregledaju. Oni kada su ga pregledali, odmah su ustanovili, kako stoji u klasičnim dijelima, asabetul akila, kod imama Zehebija i kod ovoga Ibn Džauzija. Al akila, to je stari termin, a u savremenom dobu se može prevesti kao gangrena. I on su njemu preporučili da treba odmah, ako želi da preživi, da amputira nogu. I kaže mu velit halifa:
evo, ovo je sugestija ljekara, hoćemo li krenuti, hoćemo li ti amputirati nogu? Kažem, počnite. I on su počeli u to vrijeme, to je prvo hiđarsko stoljeće, da mu prvo nožem amputiraju nogu, kada su došli do a to sve Ibn Džauzi pojašnjava, kada su došli do kosti, onda su uzeli testaru i testarom su nastavili tu. On, zamislite, on su nemo amputirali u potpunosti nogu, onda da bi zaustali krvarenje u to doba, donijeli su posudu ulja, proključanog ulja i stavili nogu, ostatak noge u tu posudu kako bi zaustalo krvarenje. Kaže Imam Zehebi u svome dijelu Tarihul Islam, فَمَا زَادَ عَلَى كَلِمَةِ حَسْ, nije rekao ništa više od riječi has. Has, dakle, riječ od dva harfa. Toliko je osaburio. Da ništa nije izgovorio, to kao na bosanskom jeziku da je rekao ništa više od toga. A u drugim predajima ove priče, činim se kod Ibn Džauzija, da je rekao da je zikrio, da je spominuo Allaha, da govori Allahu Akbar. U svakom slučaju pokazao je veliko strpljenje, da je halifa Al-Wali bin Abdul Malik, koji je u svome životu svašta vidio, kaže Wallahi ma ra'aytu shaykhan asbara min hadha qatu. Tako mi uzvišnog Allaha nisam u svome životu nikada vidio strpljivijeg starca od ovoga. Jer ipak on bio u poznim godima tako izdržao. I sad vidite ovo, priča ima svoj nastavak. On je već pokazao veliko strpljenje. Obavio to što je trebao obaviti u Damasku i kada je vidio svoju nogu, rekao je tako mi Allaha. Allah zna, a i ti znaš, obraća se svojoj nozi, da nisam s tobom nikako kročio, odnosno da nisam s tobom nijedan korak napravio prema haramu. I ovo vam u stvari nama govori kako čovjek može da bude strpljiv. Jedan od razloga ili jedan od povoda ili jedan od stvari koji će čovjek pomoći da bude strpljiv jeste da bude pobožan. On je bio pobožan do te mjere, dakle da nije nikako kročio prema haramu. I Allah mu je dao tu strpljine. Na putu prema Medini kada se vraćao, čuo je vijest kako je njegov sin Muhammed, a imao nekoliko sinova. Tamo stoji da imao sina Abdullaha, Muhammeda, Hišam. Hišam je njegov najpoznatiji sin, jer je bio veliki alim, veliki muhadis bio. Ali stoji da mu je sin Muhammed bio nekako najljepši i najdraži. Puno se vezao za sina Muhammeda, koji mu je bio u stvari najstariji sin. Do njega došla vijest da je njegov sin Muhammed ušao u istabil, u konušnicu, da je ga konj udario i da je poginuo. A on na putu hoda s jednom nogom. Kažu, nije ništa više rekao od sljedeće rečenice, a ta rečenica je u stvari kuranski ajet. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Mi smo na ovome putu zatekli teško putovanje. Dakle, sebe je tješio kuranskim ajetom. I kada je stigao u Medinu i vidi da je, hvala Allah, opet došao s jednom nogom, porodica je krnava, nema mu starijeg sina, poginuo je. On kaže, a uzvišom Allahu sljedeće, jako drljivo, kaže, Allahumma, Allahu moj, inni kane li atrafun arba'a, ja sam imao četiri uda. Fa ahadta wahidan wa abqajta li thalatha, pa si oduzao jedan, a meni si ostavio tri. Dvije ruke, dvije noge, Allah uzao, dakle, jednu nogu, a ostavio drugu nogu, dvije ruke. Wa kane li banuna arba'a, i imao sam četiri sina. Fa ahadta wahidan wa abqajta li thalatha, pa si uzeo jednog, a meni si ostavio trojicu. Feleka alhamdu, hvala neka je tebi. On se Allahu zahvaljuje na ovom iskušenju. Onda kaže, fele in ahadt, fele kad apkajit. Fele in ahadta, fele kad apkajit. Ako si nešto oduzeo, onda si nešto i ostavio. Vala in ibtelejta, fele talama afejta. Ako si me nekada na kušnu stavljao, onda si mi uvijek blagodati darovao. Subhanallah, ovaj priča govori kako je čovjek mogao da izdrži i kako on u stvari gledao onu pola čaše koja je puna. On ipak ovdje vidi da mu Allah ostavio još tri sina. I oni ovdje vidi da mu Allah ostavio druge organe i zato se zahvalio uzvišnom Allahu. On se zahvalio uzvišnom Allahu baš poput Hazreti Omera, zato što mu Allah tu kušnu nije dao u vjeri. I zbog toga, vjerovatno između ostalog, se zahvaljuje. Ali kako je mogao da postigne taj stepen? Kako je on mogao da bude strpljiv do ovog stepena? Između ostalog stoji u njegovoj biografiji da je svaki dan učio četvrtinu Kur'ana gledajući. Svaki dan, dakle, 7,5 džuzeva. I klanao bi noći namaz ponavljajući te džuzeve. Svaki dan i svaki noć bi klanao noći namaz, osim one noći u kojoj su nogu amputirali. Tad naravno nije mogao.
ali kažu tamo u biografiji zanimljivo stoji, sutradan odmah čim je dobio snagu, nastavio sa svojim virdom, zamislite. I u njegovoj biografiji se navodi, kao što njegov sin Hišam kaže, kane ebi jesrudu saume, moj otac je stalno postio, stalno. Dakle, stalno je postio, to jeste svaki dan, osim onda kada je zabranjeno, to jeste prvog dana Ramazanskog bajrama i prvog dana Kurbanskog bajrama. U svim drugim danima čovjek je postio. I dakle, snaga vjere daje čovjeku rezultat da on na kraju bude strpljiv, ovako kao što je to Urva ibn Zubejr bio strpljiv. On je 8 godina još živio s jednom nogom. Tek nakon 8 godina je preselio i ono što je zanimljivo, da je preselio u stanu posta. Dakle, Allah ga uzeo sebi dok je postio. Vidite kako Allah može počastiti svoga roba koji je strpljiv, koji neće kukati, koji se neće žaliti. Onaj koji se strpi, Allah kaže innema yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. Samo oni koji budu strpljivi, Allah će im dati nagradu bez računa, to jeste bez granice. A ono što je zanimljivo, evo mi smo mjesec u Ramazanu, neki mufesiri kažu da ovo sabirun, da nije tumačenje oni koji su strpljivi da će Allah dati bez računa nagradu, ne, da su to postači. Zato što Allah ovdje ne navodi preciziranu nagradu za post, jel tako? Mi znamo koja je nagrada za namaz u džamatu, da je to za 25 puta više ili za 27 puta, pa nam Allah je precizirao nagradu za, i znamo nagradu za zekat, za sadaku, u stvari kaže, jel, do 10 puta se nagrađuje, pa do 700 puta, samo za post nije precizirao nagradu, pa kaže, as-sawmu li wa ana adzi bihi, post je moj, kao što je sve Allahovo naravno, ali ovdje se daje prednost postu, i ja nagrađujem, dakle, ja za to dajem nagradu. Kolika je nagrada, niko ne zna, samo Allah zna. I ovdje u kuranskom ajetu se to spominje za sabur. I zato su neki islamski učenjaci povezali i kazali da u stvari sabur, da je to u stvari post. Međutim, jedno drugo ne isključuje. I može post biti takav da Allah nagrađuje bez granice, apsolutno, a može biti i strpljivost. I zato je to nagrada za one koji se strpe. I zato Allah u Kur'anu kaže وَبَشَرِ الصَّابِرِينَ, obraduj one koji se strpe. I jedna od nagrada, kao što komentator hadisa kojeg je Umu Selema prenijela od Božijeg poslanika, kažu, ona je proučila u dovu i Allah je uslišao dovu. To je u stvari, Allah je obradovao. Kada kaže Obešir Sabrin, to znači da će joj dati šta? Ili nešto bolje od toga što je izgubila, ili da će dati nagradu za to. A no je uzviš Allah dao boljeg supruga od Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I zato onaj koji prolazi kroz iskušenje i onaj koji sebe tjera da se čuva od harama i da izvršava ibadete, treba uvijek da bude sretan. Zašto? Zato što će ga uzvišni Allah nagraditi i uzviš Allah ga obradovati time i na dunjaluku i na ahiretu. I evo mi vidimo kako je Urva ibn Zubejr, kako je osaborio, kako je Hazreti Omer znao osaboriti, kako su ashabi znali osaboriti. Međutim, oni ne samo da su se strpili, nego su bili i zadovoljni. A zadovoljstvo je stepen iznad strpljenja. Urva ibn Zubejr, mi vidimo iz ove njegove priče da on nije samo saborio, već je bio zadovoljan sa Allahovom odredbom. I zato vrli ashab, Sa'd ibn Abi Waqqas, on je bio poznat po tome što je bio mustadžabu du'a. Dakle, njegova se dova ne odbija, to je poznato. I sada u svojoj starosti Allah me oduzao vid. Ali su i dalje ljudi dolazili kod njega i moli ga, kažu mu, Sa'de, moli Allaha da nam dane ovo ili da od nas otkloni ono. I on njima udovoli i moli Allah i Allah usluša njemu. Pa su mu ljudi kazali, o Sa'de, pa tebi je Allah oduzao vid, zar nije preče da moliš Allaha za sebe nego za druge ljude? Onda je on rekao, tako mi Allaha, meni je Božja naredba. Kada je kadar. Dakle, meni je Božja naredba preča nego moj vid. Ne on samo da je osaborio, nego čak i bio zadovoljan. Ili onaj šejh koji je cijeli svoj životni vijek posvijetio učenicima, posvijetio nauci, podučavao svoje učenike i znanu i edebu. I na kraju mu Allah oduzeo vid. Počeo je plakati. Kaže mu njegov učenik, šejh, pa ti nas cijeli život podučavaš da budemo strpljivi. I evo, ovo je nekako pred nama, ono što smo mi vidjeli, što smo mi spoznali, najveće iskušenje koje te zadesilo i možda prvo iskušenje, pa kako se odmah tako pokleknuo, kako se odmah počeo plakati, kakve su to suze? Kaže on njemu, sine, učeniče moj dragi, ovo nisu suze tuge, ovo su suze radosti. Ja plačem zato što je uzvišni Allah baš mene odabrao sa ovim iskušenjem, jer je poznato u hadisu, a šejh zna, inna Allah idha ahabba amdan ibtalah, Allah kada zavoli svoga roba, onda ga iskušava. I on je, dakle, nije samo osaborio, nego je bio čak i zadovoljan i sretan što baš njega Allah iskušava. Valja biti
takav da te Allah zavoli pa da te odabere pa te na kušnju stavi, onda ti položiš taj ispit. I toga je bio taj šejh svjestan, i toga je bio Sa'd ibn Waqas svjestan, i toga je bio Urva ibn Zubair svjestan, i toga su dobri ljudi, dobri muslimani, dobri vjernici svjesni. Šta hafize čovjeku pomaže da bude strpljiv? Da bi čovjek bio strpljiv u svome životu, treba da spozna prirodu života. Treba da zna da u životu nije dakle jednostavno, nije lako živjeti, da mora naići kroz, odnosno da mora naići na razna iskušenja, da mora proći kroz teške momente. To je neminovno. Ako su Božji poslanici, Božji vjerovjesnici imali takve probleme, takve velike belaje, kako da mi obični ljudi da imamo takva iskušenja, da ne možemo proći kroz nešto tako. Inače, Božji vjerovjesnici su imali najteža iskušenja i oni su u stvari bili najstrpljiviji ljudi. Svima poznata priča Ajuba alejhi selam, on je čak 18 godina prolazio kroz to iskušenje, ali bio saburli. Drugi poslanici, Yunus alejhi selam, Jakub alejhi selam, gubitak njegovog sina, pa rastanak u stvari, Jusuf alejhi selam u zatvoru bio, iskušenje Musa alejhi selama, naš miljenik sallallahu alejhi ve sellem, šta je sve preživio, dakle rodio se, nema oca, ubrzo izgubio majku u 5. godini života, pa kasnije izgubio Amidžu, odnosno prije toga djeda pa Amidžu, izgubio svoju djecu, vrijeme svoga života, svoju djecu, on otpratio na Hiret, osim Hazreti Fatime koja je 6 mjeseci nakon njega preselila. Dakle, treba da čovjek zna da je život sa sobom nosi različite iskušenja. I ako i bude imao to na umu, onda će biti strpljiviji da dočeka ta iskušenja. Dakle, on zna da neće to sve proći lagano, bez problema, da nije sve med i mlijeko, i on već sebe priprema da se može suočiti sa iskušenjem. Ako spozna i što prije shvati da je život takav kakav jeste, onda će ako bude biti strpljiviji. Druga stvar koja pomaže čovjeku da bude strpljiv jeste da vjeruje u Allahovu nagradu i da zna ono što smo kazali, da Allah daje nagradu samo onima koji su strpljivi, ali takvu nagradu za koju niko ne zna kolika je osim uzvišnji Allah. Da bude svjestan riječi gospodara, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab, samo oni koji budu strpljivi Allah će nagraditi bez računa, bez granice. I ako on bude težio tome da stekne Allahovu nagradu, i on kada bude svjestan, kada se suočava sa iskušenjem, da on upravo da ga Allah nagrađuje, odnosno da mu briše grijehe, odnosno da ga budi iz gaflata, onda će lakše prebroditi to iskušenje i onda će lakše moći sebi kazati da je on strpljiv insan i da bude strpljiv. Treća stvar koja čovjeku pomaže da bude strpljiv jeste da se prisjeti primjera ljudi koji su bili strpljivi, da se prisjeti ovih priča Božjih poslanika i Božjih vjerovjesnika, da u stvari on sigurno ima takve priče koje se dogodile možda u njegovom životu ili kod njegovih roditelja, kod njegovih komšija. Nek se prisjeti tih momenata i neka zna da svaku iskušenje koje ga zadesi, da ima puno veće iskušenje od toga. Ako mu je Allah oduzeo neku blagodat, onda mu je dao druge blagodati. Nek se na taj način zahvali Allahu, jesmo Allah oduzeo to, ali neka osaburi i neka bude svjestan drugih blagodati. Ako ga Allah iskušao sa nečim, nek se zahvali Allahu kao što je Hazreti Omer, što ga nije iskušao puno nečim većim. Kad Allah spomine vjerovjesnika u Kur'anu i priča naroda Božjem poslaniku, kaže linu thabbita bihi fuadak, da bi te očvrstili. I čovjek kada sazna za te primjere, onda će pokušati da ti ljudi budu njemu uzor u njegovom životu i da pokušava da on bude strpljiv. I to nas navodi do četvrtog razloga koji nam pomaže, odnosno četvrtog momenta koji nam pomaže da budemo strpljivi, a to jeste ljubav prema Allahu, njegovom poslaniku. Ako istinski volimo uzvišenog Allaha i njegovog miljenika sallallahu alaihi wa sallam, onda ćemo mi biti strpljivi. Jer znamo, on nam je dao tu kušnu, mi ćemo prebroditi od Allaha. Allah nama ne misli zlo, Allah nama želi dobro, prema tome mi ćemo prebroditi to. Allah nam je propisao namaz, post, zekat, poslušnost prema roditeljima, sadaku, mi ćemo to izvršavati jer volimo uzvišenog Allaha. Allah je zabranio blud, Allah je zabranio kocku, Allah je zabranio alkohol, Allah je zabranio gibet, nemimet, Allah je zabranio ružnu riječ, prema tome mi ćemo se kloniti toga zato što volimo uzvišenog Allaha. I mi da bismo se toga klonili i mi da bismo izvršavali ibadete, moramo biti strpljivi. Allah će dati nama tu strpljivost ukoliko mi naše srce vežemo za uzvišenog Allaha i za njegovog miljenika sallallahu alaihi wa sallam. I peta stvar, posljedna stvar koja će čovjeku pomoći da bude strpljiv jeste da sebe navikava na to. Zato što je to nešto što se može steći u životu. Neko će kazati, jo, ja takav sam rođen, nisam strpljiv. Hujav sam, srdit sam, ne mogu, tako me mater rodila. Nije tačno. Ti možeš biti strpljiv ako ti odlučiš.
Ako treba, govori sebi na glas, ja sam strpljiv, ja ću izdržati, ja neću pokleknuti, ja neću posustati, ja neću odustati i pokaže sebi da možeš i možeš. Ako treba, zapiši, jer ja sam saburli insan i to će mozak poprimiti i onda ćeš ti vremenom biti ako bude saburli. Ovo zašto govorim da čovjek kaže sebi da zapiše, nije to nešto što sam ja sada izmislio. To su prije ljudi pisali, svoj prsten ugraviraju tim nekim lijepim riječima. Na primjer, evo, kod Ibn Abidina, on u svojoj glosi navodi da je naš bilnik sallallahu alaihi wa sallam na svome prstu imao ugraviranu rečencu la ilaha, odnosno Muhammadu Rasulullah, i to u tri reda, Muhammad, Rasul, Allah, i to je poznato svima. Ali ono što je zanimljivo, kaže da Hazreti Ebu Bekr, da je na njegovom prstenu bilo ugravirano ni'mal qadiru Allah, divan je svemogući Allah, a na prstenu Hazreti Omera je bilo ugravirano kafa bil mauti wa'idan ya Umar, o Omere, dovoljna ti je smrt kao opomena, kao vajz. A na prstenu Hazreti Osmana bilo je ugravirano letasbiran au letendemen, ili će se strpiti, ili će se kajati. A na prstenu Hazreti Alije bilo je ugravirano al hukmu lillah, sva vlast pripada Allahu, jer Hazreti Alija je deverao sa Haridžima. A na prstenu Ebu Hanife bilo je ugravirano kulil hajra wa illa faskut, govori dobro ili šuti. A ovo je uzeto iz onog hadisa Božeg poslanika alejhi selam Ebu Hanife, dakle ovo uzeo iz teksta hadisa. A na prstenu njegovog učenika Ebu Jusufa bilo je ugravirano man amila bi ra'ihi faqad nadima, onaj koji bude ili ko bude radio po svome nahođenu propašće, odnosno kajaće se. A na prstenu njegovog drugog učenika Muhammeda ibn al-Hasan al-Shaybaniya bilo je ugravirano man sabara zafira, ko se strpi, taj je pobjedio, ili taj će pobjediti. Dakle, evo vidimo, na prstenu Hazreti Osmana pisalo ili će se strpiti, ili ćeš se kajati. A na prstenu ovog učenika Šejbanija bilo je ugravirano onaj koji se strpi, taj je i pobjedio. Oni su, dakle, na svojim prstenima pisali to zašto? Da sebe podsjeti. Naravno, između ostalog, svaka od ovih rečenica govori nam o njihovoj logici, o čemu su oni razmišljali. Je li to bio možda jedan od, to je bio vjerojatno i moto njihovog života, jedan od. Ali isto tako da sebe podsjeti. Zato kada kažemo da čovjek sebi naglas kaže ja sam strpljiv, ja mogu izdržati, ja ću pokazati, dakle, snagu, mene će Allah počastiti time, onda čak bude biti strpljiv, kao što su ovi ljudi to čak i ugravirali na svojim prstenima. Hafize, hvala vam lijepa na ovoj današnjoj temi i savjetima koje ste nam dali kada je u pitanju strpljivost. Hvala vama. I evo, Ramazan je prilika da u mjesecu, u Mubarek mjesecu, sebe podučavamo i da se učimo saburu. Da pokušamo da istaknemo tu osobinu kod nas, jer čovjek sebe može ukrasiti, okititi sa takvom vrlinom, da na taj način postane Allahu bliži, a i ljudima draži. Jer onaj koji je strpljiv, on je i blag, a onaj koji je blag, ljudima je i lakše s njim razgovarati i sarađivati. Ramazan je prilika da mi malo razmislimo o ovome i da baš u mjesecu posta, u mjesecu sabura, da kod sebe izgradimo ovu vrlinu. Ramazan je prilika. Ramazanski razgovori s Hafizom Abdullahom Kapom. Uređuje Amina Đurović.